povreda poslovnika, Nebojša Vukanović. 27. tiče se potpredsjednika Republike Srpske, kaže potpredsjednici Narodne skupštine pomažu predsjedniku Narodne skupštine u obavljanju poslova iz njegove nadležnosti. Vidimo da su tu iznoše i lažne optužbe, pa bih vas molio gospodine Duratovića, kaže te gdje i kad ko rekao da će sići u NATO pakt. Samo recite kad je ko šta potpisao iz opozicije. Zaslužili ste, lijepo vas je počastio pod predsjedničkom funkcijom. Moram, ne mogu vam dozvoliti ovu povredu poslovnika, ovo je zloupotreba. I idući put ćemo oduzeti riječ do kraja diskusije, stvarno previše puta sam vas opomenuo.